Događaju obeležavanja značajnog datuma iz narodno-oslobodilačke borbe svake godine prisustuje i jedan od učesnika proboja. Gavrilo Vinčić svake godine poseti zdanje, prisjeti se tih dana kada su mnogi dali živote za slobodu. Tu smo se svi ukrcali, rasporedili, dobili naređenje šta da činimo i kako da se izvrši napad. Tu je i drug Tito posjetio u decembru mesecu. Sve je bilo priprema izvršena na 12. april, ovaj današnji dan, kada je u 4:15 minuta krenuo napad. Sremski front je formiran u Drugom svjetskom ratu. Krajem 1944. godine od strane Nemačke vojske koja se povlačila iz oblasti Beograda, punih 175 dana od 21. oktobra 1944. do 12. aprila 1945. godine, vođena je bitka u kojoj je sa obe strane učestvovalo oko 250.000 vojnika. Ali se kraj nametnutog rata jasno nazirao. Put časti i nezavisnosti bio je znan za narod koji nikad nije bio pognut i na pogrešnoj strani istorije i kad se kretalo u odbranu slobode. U teškim i krvavim borbama na snegu i vetru poginulo je oko 13.500 jugoslovenskih vojnika, uglavnom mladića iz Srbije i Crne Gore, 1.100 pripadnika Crvene armije, 630 pripadnika Bugarske narodne armije i 163 Italijana iz sastava jugoslovenskih jedinica. I danas, kada se odlučno borimo protiv nerada, protiv kriminala, protiv bele kuge, protiv neprimerenog odnosa prema ženama, našim majkama, sestrama i ćerkama, ne možemo, a da kroz istorijske naočare ne vidimo da se na našem ovovremenom frontu borimo i protiv aveti fašizma i već jednom, ovde i na ovom mestu, poraženih ideja Kvislinga Dimitrija Ljotića. Centralnom događaju polaganje venaca na grob palih boraca prisustvovale su visoke republičke i pokrajinske zvanice, brojne delegacije iz zemlje i inostranstva, predstavnici republičkog i pokrajinskog subnora, učesnika narodno-oslobodilačkog rata, njihovih potomaka i građana. Venac je položila i opština Šid, na čijoj se teritoriji dogodila velika bitka. Borbu naše vojske odlikovala je rodoljublje i želja za slobodom. Kako je protekla proba, zato danas za na ovom mjestu dajemo počast onima koji su izvojevali jednu od najznačajnijih bitaka u našoj istoriji, koji su dali svoje živote kao zalog u našu budućnost. Svetlost i tama su se sudarili, a jedna od najvećih otadžbinskih bitaka otadžbinskog rata odigrala se ovdje na prostorima naše opštine. Posle rata na području opštine Šid podignut je spomen park Sremski front, danas nepokretno kulturno dobro, od izuzetnog značaja koje nas svake godine podsjeća na nekadašnje ideale koji su doneli slobodu narodima.